puta da ima mnogo neregularnosti u ovom slučaju, evo zbog čega to tvrdite, na osnovu čega, da potvrdite šta nam možete reći. Pa ovo je još jedan, ne samo protest, nego risak zbog nepravde koja se čini. Danas je naime 529 dana od kako je ubijen Adnan Hadžagić, to ubijen nakon intervencije dvojice policajaca koji su mu nanijeli teške tjelesne povrede zbog kojih je i preminuo. Od samog početka, prije svega od izvještaja koji su činili, falsifikovanog lažnog izvještaja koji su načinili policajci koji su mu nanijeli teške tjelesne povrede zbog kojih je i preminuo, pa do postupanja tužilaštva u ovom postupku policijskih organa, jasno je da se radi o jednoj sramotnoj, nezakonitoj, kriminalnoj aktivnosti usmjerenoj na prikrivanje počinilaca ovog djela. Na porodici od samog početka vršen pritisak da se Adnan sahrani bez izvršene obdukcije. Srećom, porodica je to odbila unatoč ogromnim pritiscima kojima je bila izložena. Ti pritisci su bili zaista monstruozni. Upotrebljavani su čak i argumenti tipa, znate li koliko košta dan ležanja tijela u mrtvačnici, a upozoravajući porodice će oni to morati platiti. Kad su vidjeli odlučnost porodice, napokon je vještačenje izvršeno i koje je nepobitno dokazalo da Adnan Hadžagić je ubijen, odnosno da je umro usred teških povreda nanešenih od strane policajaca koji su mu polomili 8 rebara, imao je napuknuće lijevog bubrega, napuknuće plućne maramice. Nakon toga je tužilaštvo organizovalo bez znanja porodice deportaciju tijela na drugo vještačenje u Tuzlu, nadajući se drugačijem ishodu obdukcije koji bi pomogao njima u zadrškavanju ubistva. Nažalost, po njih to se nije dogodilo i drugi obdukcijni nalaz je potvrdio da je smrt nastupila usled posljedica teških tjelesnih povreda koji su nanijeli policajci Rahmetli Adnan. Nakon toga porodica i ja kao njihov pravni zastupnik smo više puta kontaktirali tužilaštvo, ali bez uspjeha. Govorili su nam da je istraga u toku, iako do dana današnjeg, dakle godinu i pol dana, iako su počinioci poznati, iako imamo dva obdukcijna nalaza, nije podignuta optužnica za ovo djelo ubistva. Ovo je još jedan niz slučajeva koji pokazuje zaista na jedno nemoralno, neljudsko i prije svega nezakonito ponašanje kantonalne tužiteljice Sabine Sarajlija, koja snosi punu odgovornost i profesionalnu i moralnu, ali već i u zoni krivične odgovornosti za nepostupanje u ovom postupku, u ovoj istrazi. Iz tog razloga porodice i prijatelji Adnana su odlučili danas skrenuti pažnju javnosti na još jedan slučaj, poznato je javnost slučaj Dragičević i Nemić. Ovo je, nažalost, još jedan u nizu slučajeva u kojima oni državni organi koji su zaduženi za vladavinu prava, za zaštitu života i imovine svih građana, postaju saučesnici u teškom krivičnom dijelu koje je završilo tragično smrću Adana. Mi se nadamo da će nadležni organi, Visoko sudsko i tužilačko vijeće, a i savjesni ljudi u tužilaštvu kantona Sarajevo konačno početi da rade svoj posao i odgovorne za ubistvo Adnana Hadžagića privesti pravdi. Ovo je jedan pokušaj, upozorenje koje, vjerujem, tiče se duboko svih građana i Sarajeva i Bosne i Hercegovine, upozorenje da, zahvaljujući pojedincima koji se nalaze na odgovornim funkcijama, oni koji bi trebali štititi i provoditi zakon, čine upravo suprotno, ponašaju se kao krajnje neodgovorne osobe, vršeći pritom i krivična djela sa ciljem nesumnjivog zataškavanja krivičnog djela sa teškim posljedicama, dakle krivičnog djela ubistva i odgovornost onih koji su to napravili. Mislim da je krajnji trenutak da se cjelokupna javnost, građani i nadležne institucije zabrinu nad ovakvom praksom koja, nažalost, postaje naša svakodnevnica.
Imate li informacije šta se dešava, kakva je situacija sa tim policajcima, da li su ikako ikad bili sankcionisani, udaljeni sa posla, slično, pa nekim internim poslicima? Ne, nažalost, duže od godinu dana i tek nakon javnog istupa majke Adnana Hadžagića, kantonalni ministar policije izjavio da su dvojica policajaca koji su to počinili tek suspendovani. Dakle, duže od godinu dana nikakve, ne samo istrage, nego čak i disciplinskih mjera prema tim policajcima nije bilo. To ukazuje na vrlo svjesnu namjeru zataškavanja ovog zločina i nesumnjivo postoji puno indicija i dokaza da tužilaštvo, kantonalno tužilaštvo u Sarajevu upravo radi to. Dakle, umjesto da krivično progoni počinioce teškog krivičnog djela, ono zataškava djelo i pokušava obstruirati istragu, nadajući se da će protek vremena učiniti svoje i da će pravdu koja jeste spora učiniti konačno nedostižnu. Hvala vam.